U okviru obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije Republike Srbije, vatrogasno-spasilačka jedinica u Bajnoj Bašti danas je izvela taktičko-pokaznu vežbu na hotelu Cepter u centru grada. Pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice izvršili su taktičko-pokaznu vežbu na hotelu Drina. Kao što mogu da vidite, na samoj vežbi poslala su 4 sektora rada, 3 su bila za gašanje i 4. Je bio za evakuaciju. Imali smo, kao što mogu da vidite, unutrašnju i spoljašnju navalu. Znači, radili smo kombinovanu navalu i spašavanje ugroženih gostiju. Koliko je ovdje vatrogasaca učestvovalo? Učestvovalo je 12 vatrogasa spasilaca sa 3 vatrogasna vozila i možemo vežbu ceniti uspješno. Juče smo imali edukaciju djece predškolskog uzrasta, gdje su djeca imala mogućnost da se upoznaju sa opremom koju vatrogasci koriste, također da se upoznaju što sve treba da urade da bi došlo do požara i ako bi slučaj došlo do sličnih intervencija, kako da u tom trenutku da postupi. Tehnička i kadrovska opremljenost Bajnobaštanske vatrogasno-spasilačke jedinice je na zadovoljavajućem nivou. Pa, za različit ranih godina, mnogo smo sad dosta opremljeni, dobili smo i novi oprem od našeg ministarstva, unutrašnjih poslova, kao i od lokalne naše samouprave, tako da malo dosta je bolja situacija nego ranijih godina, tako da možemo biti zadovoljni. Od početka ove godine vatrogasno-spasilačka jedinica imala je 94 intervencije na području opštine Bajna Bašta. Pored gašenja požara, pripadnici ove jedinice intervenišu prilikom saobraćajnih nezgoda, nesrećnih slučajeva, akcija spasavanja i slično. To je sve ukupno, znači broj od 94 ukupno intervencija, gdje se 70% uglavnom odnosi na požare, a ostale su tehničke intervencije. Što se tiče požara na otvorenom, da li je ovo leto bilo, da kažem, malo povoljnije nego ranije? Pa jest, bilo je iz tog razloga što smo i mi preventivno obilazili mesne zajednice, upozoravali građane, prema nesavjesnim građana smo podnošene i prekršajne prijave, tako da je ova godina bila, da kažem, malo blaža nego prethodne godine što tiče požara na otvornom prostoru. Pre ovo nedeljnih aktivnosti, vatrogasno-spasilačka jedinica u Bajnoj Bašti 17. septembra obeležila je i svoju krsnu slavu Presvetu Bogorodicu Nesagorivu Kupinu uz svečano rezanje slavskog kolača u prostorijama jedinice.